Granice Grčke su granice Evrope, kaže grčki premijer Mitsotakis i poručuje da će da ih odbrani. Evropska unija nema ni vojsku, ni jedinstvenu politiku, ali ima novac. Turski predsjednik Erdogan ima milione izbjeglica kao adut u partiji pokera sa Putinom, Evropom i Amerikom. Međutim, igra je mnogo ozbiljnije od pokera. Četvrtkom u 9. Erdoganov ruski rulet. Večeras u 21. prvi program RTS-a.